Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Šef srpskog Interpola Milan Dimitrijević rekao je za RTS da bi novi pokušaj da se na Skupštini Interpola 20. novembra Kosovo učlani u tu organizaciju bio presedan i pravno nasilje. Posledica bi bilo kršenje rezolucije 1244, bila bi prekršena pravila Interpola, a otvorilo bi se i polje pravne nesigurnosti. Na poternicama koje bi iniciralo Kosovo našli bi se i mnogi Srbi. Apsolutno postoji bojazan da bi se neki Srbi naši na poternicama, a tu je i mogućnost zloupotreba baza podataka, objasnio je šef srpskog Interpola. Osam američkih kongresmena zatražilo je od državnog sekretara Sjedinjenih američkih država Majka Pompea kontinuiranu podršku zalaganjima Srbije u cilju traganja za mirnim, održivim i kroz pregovore postignutim rešenjem za odnose sa Prištinom. Inicijativa Srbije za pomirenje sa Kosovom ne samo da ukazuje na to da je rešenje ovog spora na vidiku, već nudi jedinstvenu priliku da se raščisti put neometanoj integraciji celog regiona Balkana u zapadno društvo, navode kongresmeni u pismu Pompeo. U Kosovskoj skupštini nije uspela nova inicijativa opozicionih partija da se izglasa nacrt rezolucije kojom se Hašimu Tačiju zabranjuje da u nastavku dijaloga sa Beogradom razgovara o teritorijalnim ustupcima. Od 50 poslanika prisutnih u sali tokom glasanja svi su podržali nacrt, ali nedovoljno, pošto je za prihvatanje dokumenta potreban 61 glas od ukupnih 120. Srpski poslanici nisu učestvovali u raspravi niti u glasanju o predlogu rezolucije o nastavku dijaloga sa Beogradom. Manifestacijom Dani slobode Beograd obeležava 100-godišnjicu oslobođenja u Prvom svetskom ratu uz priređen scensko-muzički spektakl Beogradske scene, a u holu dvora biće otvorena izložba ambasade Francuske. Arhiv grada priredio je izložbu na temu oslobođenja u Prvom svetskom ratu, a obeležavanje jubileja predviđa i svečanu akademiju u centru sala. Preko 5,5 miliona dinara izdvojeno je za pošumljavanje putnih pojaseva u opštini Stara Pazova, zahvaljujući Ministarstvu zaštite životne sredine i lokalne samouprave. Do kraja godine na 9 putnih pojaseva biće zasađene sadnice topole, hrasta, breze, javora, jerebike i krušine, zašto je resorno ministarstvo obezbedilo preko 4,5 miliona dinara, dok je opština Stara Pazova izdvojila tačno milion dinara. Putni pravci koji su obuhvaćeni projektom su Stara Pazova Novi Karlovci, Stara Pazova Stari Banovci, Stara Pazova Vojka, Vojka Krnješevci, Vojka Nova Pazova, Nova Pazova, Stari Banovci, Stari Banovci, Belegiš, Belegiš, Surduk i Surduk, Slankamen. Nadležni ističu da će u narednom periodu raditi na pošumljavanju ostalih delova, pre svega unutar naselja. Najveći deo površina pod šumama u ovom delu Srema u vlasništvu je Staropazovačkog lovačkog društva, koje je svoje aktivnosti između ostalog usmerilo na pošumljavanje. Sadnja pomenutog drveća očekuje se do kraja ove godine, a dobijena sredstva biće usmerena na sadni materijal, pripremu zemljišta, iskop jama i samu sadnju. Pozorišna predstava Tamo daleko po motivima drame Vladimira Hurbana Milica Nikolić, rađena u saradnji Sremsko-Mitrovačkog pozorišta Dobrica Milutinović i Slovačkog pozorišta Vladimir Hurban Vladimirov, biće premijerno odigrana pred staropazovačkom publikom sutra, 2. novembra, sa početkom u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a cena ulaznice je 300 dinara. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove pobedili su Spartak i Subotice sa 3-0 u setovima u utakmici četvrtfinala 54. Kupa Srbije. Bio je ovo praktično revanš za izgubljenu utakmicu pre samo 4 dana, kada su Subotičani slavili rezultatom 3:1 u redovnom kolu prvenstva. Jedinstvo je uspelo da kontroliše utakmicu od početka pa do samog kraja, ne dopustivši igračima Spartaka da pruže jači otpor, čemu najbolje svedoči rezultat iz drugog seta 25-14. Revanš utakmica četvrtfinala 54. Kupa Srbije odigraće se 28. novembra, kada će odbojkaši Staropazovačkog jedinstva gostovati u Subotici. Odbojkašice Jedinstva na korak su od plasmana u polufinale Kupa Srbije, nakon što su sinoć u prvoj utakmici u Beogradu pobedile Partizan sa 3-1 u setovima. One će plasman u polufinalu potražiti pred svojim navijačima 28. novembra. I sutra toplo i sunčano, najviša dnevna temperatura od 24 do 27 stepeni. Pratili ste vesti, ostanite dalje uz naš program. Prijatno.